Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Umesto poklona i suvenira iz Srbije, austrijski kancelar Christian Kern sa sobom u Beč poneće predlog srpskog premijera o formiranju carinske unije na Balkanu. Savezni kancelar Austrije Christian Kern izjavio je da Srbija za Evropu nije zadnje dvorište, već njena dnevna soba i da je ona deo koji mora još više da se približi Evropi. Kern je posle sastanka sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem takođe istakao da u trenutku kada se suočavamo sa nizom izazova, što važi naročito za Balkan, izuzetno ceni napore koje Srbija na čelu sa premijerom Vučićem pruža za održanje regionalne stabilnosti. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković izjavila je danas da će sljedeće sedmice biti odlučeno da li će pored predsjedničkih biti održani još neki izbori. S obzirom da predsjedničke izbore raspisuje predsjednik Skupštine, a parlamentarne predsjednik Republike, Gojkovićeva je odgovarajući na pitanje da li će biti problema oko toga zbog novonastale situacije, rekla da su svi dužni da poštuju Ustav i zakon. Roditelji i nastavnici uglavnom se nalaze na suprotnim stranama kada je u pitanju obrazovanje dece, a uloga roditelja svodi se na učešće kada dođe do nekog problema, rečeno je na predstavljanju projekta Partnerski za obrazovanje. Saradnica UNICEF-a i Fonda za otvorena društva Tanja Azanjac-Janjatović rekla je da je vodeća ideja projekta da se stvori partnerski odnos roditelja i nastavnika, kao i veće uključivanje roditelja koje bi doprinalo kvalitetu odnosa, a ne bi ugrozilo proces obrazovanja. Glavni cilj ovog projekta je da se kreira pozitivna atmosfera u školama i da se roditelji posmatraju kao socijalni resurs, jer oni mogu svoja znanja, veštine i iskustva da stave u funkciju škole i tako pomognu rešavanju brojnih problema sa kojima se školstvo u Srbiji suočava, rekla je Tanja Azanjac-Janjatović. Predstavnica roditelja učesnika u ovom projektu na teritoriji Zrenjanina Ivana Branković kaže da je ovo način da roditelji i nastavnici zajednički formiraju bolje uslove za obrazovanje dece. Ovaj projekat pokrenuli su pre godinu dana Fondacija za otvoreno društvo i UNICEF i sprovodi se u 11 gradova i 54 škole na teritoriji Srbije. Nakon zastoja do koga je došlo zbog velike hladnoće, radovi na rekonstrukciji centra Vojke su u punom jeku. Mehanizacija i radnici Srem puta su na gradilištu, a vidljive su konture kružnog toka. Građani sa kojima smo jutros razgovarali u centru sela pozdravljaju radovi i očekuju da će nova raskrsnica doprineti odvijanju saobraćaja. Meštani sporednih ulica koje su kao obilaznice pretrpele oštećenja na kolovozu i bankinama očekuju da one budu dovedene u prvobitno stanje. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je naglasio da će u tim ulicama biti postavljen novi asfalt čim se okončaju radovi u centru. Predsednik opštine je također najavio da će biti sanirane ulice i u drugim mestima koje su asfaltirane pre nekoliko godina i koje su delimično oštećene. Također je rekao da će ovih dana biti raspisani tenderi za rekonstrukciju centra Krnješevaca i Surduka i da su projekti spremni. Rezultat humanitarnog turnira u malom fudbalu za Stojana Radeku, koji je odigran juče i preključe u Novoj Pazovi, je oko 209.000 dinara. Fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove u saradnji sa fudbalskim klubom Arena okupio je na ovom turniru 20 mlađih selekcija klubova i škola fudbala iz Staropazovačke opštine, Batajnice, Zemuna i Beograda i svi su poneli titulu pobednika. Svaki gol bio je za Stojana i najmlađi fudbaleri pokazali su sportski duh i humanost. U Staroj Pazovi će se sutra i u nedelju održati 51. finale Kupa Srbije za odbojkašice. Pored domaćina odbojkašica jedinstva, na finalnom turniru će nastupiti i Vizura sa Novog Beograda, koja brani trofej osvojen prošle godine, Spartak iz Subotice i Dinamo iz Pančeva. Sutra će se u prvoj utakmici od 18 časova sastati jedinstvo i Vizura, a u 20 časova i 30 minuta će početi duel između Spartaka i Dinama. U nedelju u finalu petog Kupa Srbije sastaće se pobednici polufinalnih mečeva, a utakmice će početi u 18 časova. Ovo je drugi put uzastopno, a treći za poslednje 4 godine da se finalni turnir Kupa Srbije organizuje u Staroj Pazovi uz veliku pomoć opštine Stara Pazova. Sve utakmice Kupa će se igrati u Hali Park u Staroj Pazovi. Sutra će vreme biti oblačno, povremeno sa slabom kišom, a u toku večera i noći bit će uslova za susnežicu i vlažan sneg. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 6 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas. Prijatno večer.